za druge dajnike. Zinajca, bio sam te. Koliko sad ima još to samo grada? Možeš sve snimaj, samo od zugu snimaj. Koliko god imaš. Svoje ne osobe snima, dajte. Hvala ti gada. Ne. Naše postrojbe, odnosno redarstvene snage Ministarstva unutarnjih poslova, kontroliraju to područje. Srpske terorističke skupine su se izvukle jednim dijelom su uklonjene sa tog područja i mi smo uspostavili kontrolu. On their people as well as on other peoples. So I, as negotiations. Unfortunately, we have very bad news from Krajina and Croatia. Croatia has attacked Krajina sector west, West Slavonia, and we are going to defend our country, Krajina, and if Croatia do not cease these hostile activities, I do think that it is going to accelerate our unification with Krajina into one single country.